porodicu iz užičkog sela Kremna, jutros je zadesila velika nesreća kad im je izgorela kuća do temelja. U kući je živjela četvoročlana porodica, žena, muž, kao i njihovo dvoje dece, a u trenutku požara u kući je bila i majka supruge. U požaru su povređeni dvoje koji su zadobili opajkotine drugog stepena i smešteni su u užičkoj bolnici. Kako se nezvanično saznaje, do požara je došlo usled eksplozije plinske boce.